Sutra je blagdan Gospe od zdravlja. Evo kako pučka imena blagdana prate pučke pobožnosti. Ako neki crkveni blagdan ne zaživi u puku, onda nema niti pučkih imena tog blagdana. Takva je sudbina blagdana prikazanja Blažene djevice Marije u hramu, koji se u crkvi slavi 21. studenog. Međutim, u Mlecima se na taj dan počeo slaviti blagdan Santa Maria della Salute, odnosno Madonna della Salute, jer su se u jednom prilikom, kada je harala zarazna bolest, na taj blagdan, na taj dan zavjetovali Majci Božjoj da će izgraditi posebnu crkvu ukoliko budu pošteđeni od bolesti. Budući da su bili pošteđeni, taj su svoj zavjet ispunili i počela se tako štovati Gospa od zdravlja u prijevodu. Slično iskustvo imali su i stanovnici predjela Dobri u Splitu, koji su se zavjetovali Gospi i ona ih je poštedjela kuge. Nakon tog događaja diljem cijele Hrvatske, od Istre do juga, počela se štovati Gospa od zdravlja, kao i u Dalmatinskoj Zagori i Hercegovini. Inače, Gospa od zdravlja nema nekih naročitih posebnih varijacija u imenu blagdana, ili je to Gospe od zdravlja ako je recimo na otoku Ošljaku gdje se tako izgovara, ili je recimo Gospa od zdravlja u Jelsi na Hvaru. Uglavnom kako se u kojem kraju u Dubrovniku je Gospa od zdravlja, kako se gdje govori, naravno tako prate i ta imena blagdanska. Gdje se ne koristi ime Gospa, tu je onda to Sveta Marija od zdravlja, recimo ponegdje u Istri, a nekih posebnih poslovica vezano za taj blagdan koliko mi je poznato nema.